Protiv bivšeg generalnog sekretara NATO Jensa Stoltenberga u Belgiji je podneta tužba. Otkrio je Patrick Pazin, tužilac i analitičar ukrajinskog sukoba, inače državljanin Francuske, na konferenciji u Briselu uz objašnjenje da je tužba podneta zbog mešanja Stoltenberga u rusko-ukrajinski sukob, napada na bezbednost NATO zemalja i zločina protiv mira koji su naštetili zdravlje određenoj grupi ljudi i doveli njihov život u opasnost. Jens Stoltenberg je učestvovao u organizovanom planu ili zaveri u cilju sprovođenja konkretnih akcija koje predstavljaju zločin protiv mira, objasnio je Pazin, nakon čega je predstavio niz dokaza koji potkrepljuju tezu da je NATO pripremao Ukrajinu za sukob sa Rusijom. Među njima je izjava bivše nemačke kancelarke Angele Merkel da su minski sporazumi bili potpisani samo kako bi se dobilo na vremenu i naoružao Kijev. Stoltenberg se također tereti da je sabotirao diplomatske napore koji je trebalo da spreče da dođe do izbijenja sukoba. Kao primjer navedeni su neuspešni pregovori NATO i Rusije iz januara 2022. godine, mjesec dana pre nego što je otpočela specijalna vojna operacija. Pazin također krivi bivšeg generalnog sekretara da je javno lagao kada je govorio da alijansa ne planira da se širi na istok, bliže Rusiji. Stoltenberg je nakon višegodišnje karijere na mestu generalnog sekretara alijanse napustio tu poziciju, a smenio ga je Mark Rutte, bivši premijer Holandije. Prema pisanju Politika, Stoltenberg će nakon samita u februaru 2025. godine biti postavljen za novog predsjedavajućeg Minhenske bezbednostne konferencije. Stoltenberg će ostati upamćen kao zagovornik teorije o nanošenju strateškog poraza Rusiji, u prilog čemu ide i jedno od njegovih posljednjih izjava na mestu generalnog sekretara, da dozvola da Ukrajinci gađaju Rusiju raketama dugog dometa neće uvući NATO u rat, uprkos svim upozorenjima koje stižu iz Moskve.